Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić izjavio je danas da su mala kupovna moć, dobra poljoprivredna godina i kriza u odnosima između Evropske unije i Rusije razlozi zbog kojih se ne očekuje povećanje cena u zemlji. Ljajić je rekao da vlada ne može da utiče na formiranje cena, ali da bi trebalo da utiče na ukupnu privrednu aktivnost s obzirom na to da je trgovina ogledalo stanja jedne privrede. On je ukazao na to da je privredna aktivnost, nažalost, mala, kao i da su niske plate građana dok je nezaposlenost velika, što se odražava i na sektor trgovine. Prema njegovim rečima, navedeni činioci doveli su do male kupovne moći, koja je jedan od razloga i argumenata zbog koga ne bi trebalo da dođe do povećanja cena u zemlji. Drugi argument je taj što je Srbija imala dobru godinu u smislu prinosa svih poljoprivrednih kultura, a treći razlog je kriza između Evropske unije i Rusije, zbog koje će se pojaviti na evropskom tržištu višak poljoprivrednih prehrambenih proizvoda, precizirao je Ljajić. U Srbiji postoji ukupno 10 većih trgovinskih lanaca koji imaju 86% udela na tržištu, naveo je on, i ocenio da je zbog loše konkurencije neophodan dolazak novih trgovinskih i diskontnih lanaca. Potpredsjednik vlade je potvrdio da dolazak nemačkog globalnog lanca, supermarketa Lidl, nije sporan, pri čemu bi trebalo da se na lokalnom nivou završi papirologija vezana za otkup lokacija u više opština i gradova. Kada je reč o izvozu domaće hrane u Rusiju, on je istakao da je na kratak rok moguće povećati izvoz i smanjiti spoljnotrgovinski deficit, dok je sa druge strane neophodno podstaći poljoprivredne proizvođače da ulažu u tehnologiju i razvoj.